Nijaz Duraković je imao i bogatu političku karijeru, veliki broj istomišljenika, ali i političkih protivnika. Niko, međutim, ne poriče istinu o značaju onog što je tokom svog rada ostvario i činjenicu da je bio jedan od najupečatljivijih političara na našim prostorima. Prijatelji, kolege, dugogodišnji saradnici s nevjericom su primili vijest o iznenadnoj smrti Nijaza Durakovića. Njegovi savremenici kažu da je bio jedan od ljudi koji su obilježili vrijeme u kojem su živjeli. Ono što želim da se zna je da je Nijaz, kada je bio član predsjedništva, ratnog predsjedništva, inicirao u toku rata, inicirao mnoge važne odluke za Bosnu i Hercegovinu i njen narod koji je bio u vrlo teškom položaju i ostao dosljedan sve do njihove realizacije.